Još uvijek traje borba nezadovoljnih mještana u Grgurićima. Nakon mjeseci ignoriranja od strane nadležnih institucija, napokon je stigao odgovor. Građevinska inspekcija Državnog inspektorata obavila je kontrolni inspekcijski nadzor na lokaciji mjesto Slano. Nadzorom je utvrđeno da izvršenik nije u zadanom roku postupio po rješenju kojim se naređuje zatrpavanje širokog iskopa. Slijedom navedenog, građevinski inspektor izrekao izvršeniku prvu novčanu kaznu, kojom se prisiljava na izvršenje rješenja. Podsjetimo investitoru je još u srpnju prošle godine državni inspektorat naredio hitno zakopavanje napravljenog iskopa te zaključio kako su se građevinski radovi izvodili bez valjane građevinske dozvole. Ipak ima dobre volje u narodu. I da bi trebao neko da ovo pomogne i da riješi. Jer naša imovina nije ukradena, nego srećena krovim putem. Nakon tog službenog rješenja iz srpnja radovi su se i dalje bespravno izvodili, a iskop nije saniran. Obližni ukop, kako objašnjavaju gozdenice, ugrozio je i njihovu vlastitu imovinu. Jedan put smo nastradali u ratu, izgubili smo sve. Izgubili smo sve što smo imali. A sada ako izgubimo, onda možemo na groblje. O slučaju se zatim oglasio i sudski vještak prema čijem pismenom mišljenju zbog napravljenog ukopa postoji mogućnost za nastankom veće štete na svim okolnim objektima. Investitoru je naređeno hitno saniranje građevinske jame i izgradnja potpornog zida. Ipak investitor se na službena rješenja oglušio. A evo meni poruka se šalje da uopće ustanove u Hrvatskom ne funkcioniraju. A ja se nadam da funkcioniraju. Ja sam se borila za ovu zemlju i izabrani su odgovarajući ljudi. Gvozdenice se pitaju čemu služe građevinske inspekcije, sudski vještaci i ostale državne i pravne institucije, čija je glavna i jedina uloga uvođenje i održavanje reda i provođenje propisanih zakona. Nadaju se kako je ovo najnovije rješenje državnog inspektorata samo prvi korak prema, kako kažu, pravdi.